je Festival narodne muzike pod sloganom Najlepši grad, najljepša pjesma, koji je pod pokroviteljstvom Telekoma Srbije u Trebinju organizovala Adria Jadran medijska grupa, nadmašio je sva očekivanja. I dok sumiramo utiske ovog trodnevnog muzičkog spektakla, donosimo vam prve impresije posjetilaca festivala. Najljepše narodne pjesme, najljepši grad, grad sunca savršen, Željko Samardžić još bolji. Svaka vam čast, odlično je. Večer je fenomenalno, zaista svaka čast za vas i za organizatore. Uživam, ovo je pjevač koga zaista od srca volim. Možda i prije trebalo Trebinje, ovo je produžilo ljetnu sezonu grada Trebinje i sigurno podiglo tu ljestvicu u turističkoj ponudi grada Trebinje. Predivno, bili smo i sinoć, večeras ponavljamo, sutra već opet. Predivno, stvarno, odlično. Fenomenalno, kratko rečeno fenomenalno, baš fenomenalno. Lijepo, pogotovo Željko. Ovo što večeras čujem je sjajno i jako mi se dopada, atmosfera je divna i super je. Konačno imamo nešto u Trebinju da se dešava, da se iskupi narod iz okolnih mjesta. Organizacija je odlična, sve je sigurno, udobno, uživamo. Odlično, sve jako dobra organizacija, prelijepo. Nadam se da će biti ovako narednih godina. Mislim da je sjajna prilika da se ova muzika baš čuje, jer rijetko je čujemo u ovom vremenu našem. Super mi se sviđa ideja. Da li ste uspjeli da ispratite sve izvođače večeras? Da, ispratio sam, super je bilo. Međutim, Haris je začinio ovu noć. Evo, noć je stvarno zaista zabavno, lijepa muzika, lijepo druženje. Zaista ovo je nešto veliko za grad Trebinje. Odlično, prelijepo! Smo stigli iz Subotice, tako da smo oduševljeni prije svega Trebinjem, a onda i događajima koji su se desili ova 2 dana.